Gospođo dekan, ekscelencije, uvaženi koleginice i kolege, esteemed dean, excellencies, esteemed friends and guests, dear friends. Srbija je pristupila bolonskom procesu. Serbia accepted Bologna process in 2003. Još dok je bila u državnoj zajednici sa Crnom Gorom. While it was still a part of the Union of Serbia and Crna Gora, together with Bosnia and Herzegovina, Makedonija and Albanija. Region Zapadnog Balkana. All of this is the region of the West Balkans. From the initial 29 countries whose ministries of for education has signed a Bologna declaration in the European Council, number of people who accepted Bologna process rose to 48 plus the Commission of European Union Commission. Na ministarskom sastanku u Beču i Budimpešti zvanično je proglašeno da je posle 10 godina trajanja bolonskog procesa after 10 years of Bologna process implementation European framework for high education arose, zaključivati but da su we shouldn't hastily conclude that this European framework has achieved all the goals which were the main reasons why the Bologna process was started in the first place. It is the dynamic procedure. This process in the later, in the second decade of 21st century has entered the new phase of operational implementation. And it is based on the reactions from the countries that are trying to implement it. In 2010, European space of high education, European framework of high education was created. So social dimensions, lifelong learning, employability, student-focused learning, education, research and innovation, mobility, data gathering, instruments of multidimensional transparency and finance were the priorities. Ovi prioriteti ugrađeni su u Srbiji u dokumenat koji zovemo Strategija razvoja obrazovanja u Srbiji do 2020. All these priorities were a part of the document which is called Strategy for Higher Education, which was accepted in 2012. It is very easy to opredeljenja koja su nastala na evropskom prostoru u jedan dokumenat. It is very easy to convert all those knowledge that is gathered on a European continent in a single document. But the important question is how to properly implement it. So in order to say which is the measure, how these things are implemented in Serbia, even though Serbia accepted this process, as I have mentioned, in May 2003, and implementation began in the beginning of 2004, a working group which was formed from the University in Belgrade to start working on the legislative related to high education legislative. Ministarstvo prosvete je dalo podršku ovom tekstu, Ministry of Education kao predlog i konačno septembra 2005. has given a proposal of this legislative and then the parliaments later accepted it. Ako je takozvani stock taking Bologna follow-up grupe, so the stock taking of Bologna follow-up group was started in 2004. And in Bergen, it was published in 2005, based on the certain parameters, like forming two-cycle education, accepting the valuation of educational degrees. Serbia then had a very modest valuation from 2002. From the scale to 5, but in 2006, document published in 2006 showed that Serbia has achieved a great success because then they were rated in 4.0.
Analiza ostvarenog u prve dve godine implementacije bolonjskog procesa verifikuje analysis of the two-year period were in that document stating the findings of this stock-taking Bologna follow-up group. In the beginning, as we started to accept this Bologna process, there were a large number of obstacles. People rejected it. Posebno u jednom delu profesorskog kadra na najvišem državnom univerzitetu. One part of academic union professors. Moguće da ćete prepoznati slične procese i u vašim. Perhaps you will recognize similar processes that happen in your own countries. And these kinds of things we can explain through conservative beliefs from a certain number of professors. And because they believe that the university in Belgrade don't have any need to change because for two centuries they are educating the elite of Serbia. Godina smanjena, ipak i dalje prepoznatljiva. And they are very recognizable. Belgrade University was the leading institution of Milošević opposition in Serbia. New university should acquire these kinds of, they need to implement these changes. They are direct competitors, so why should we help them? But this kind of attitude was a minority. And especially, we can say that there weren't this kind of belief in other sectors. A group of professors who took this responsibility in creating this legislative has tried, has succeeded to convey their message to this skeptical number of professors that the reform is the only way that all the od toga imati koristi. Istakao bih da su i studenti odigrali značajnu ulogu u promovisanju bolonjskih principa i promjeni opšte atmosfere. Tako je na fonu zajedničkog rada na nacrtu zakona i napora da se na fakultetima i ne čekajući novi zakon modernizuju kurikulumi najčešće uz podršku Tempus projekata Evropske unije. Već tokom 2004. godine na Univerzitetu u Beogradu pobedila reformska struja. To se odrazilo u činjenici da su za rektora i dekana izabrani upravo profesori koji su bili nosioci ovih aktivnosti. Ono momenta kada se Univerzitet u Beogradu sa tadašnjih 80.000 studenata i 5.500 nastavnika nedvosmisleno opredelio za bolonjski proces, celokupan sistem visokog obrazovanja mogao je da prodiše punim plućima. Zakon o visokom obrazovanju iz 2005. godine, koji je uz marginalne izmene i dalje na snazi, uspostavio je sistem zasnovan na sledećim postulatima. Autonomija univerziteta, koju je od 2006. godine počeo da jemči i Ustav Republike Srbije. Drugo, obezbeđivanje kvaliteta kroz uspostavljanje čvrstog sistema akreditacije od strane nezavisnog tela, Komisije za akreditaciju i proveru kvaliteta. Nastava u tri ciklusa bachelor, master, doktor na akademskim studijama i u dva ciklusa na strukovnim studijama. Jedinstvo nastave i naučno-istraživačkog rada. Usklađenost s evropskim sistemom visokog obrazovanja, unapređivanje mobilnosti studenata i nastavnog osoblja, internacionalizacija studijskih programa. Šesto, jačanje integrativne funkcije univerziteta, mada su na većini državnih univerziteta fakulteti zadržali svojstvo pravnog lica. I sedmo, ravnopravnost visokoobrazovnih ustanova, bez obzira na to ko je osnivač. Implementacija ovih principa u relativno kratkom periodu vođena u skladu sa čvrstim akcionim planom u osnovi je uspela jer su, da ponovim, i pre donošenja novog zakonskog okvira kurikulumi na najvećem broju državnih i privatnih fakulteta modernizovani, a autonomija univerziteta, ponovo izborena nakon demokratskih promjena u oktobru 2000. godine, predstavljala je tekovinu koju akademska zajednica ljubomorno čuva. U daljem izlaganju, imajući u vidu i raspoloživo vreme,
Zadržat ću se na oceni uspešnosti primene principa autonomije, obezbeđivanja kvaliteta, jedinstva nastave i naučno-istraživačkog rada i mobilnosti. Autonomija univerziteta i drugih visokoškolskih ustanova podrazumeva pravo na utvrđivanje studijskih programa i pravila studiranja, pravo na uređenje unutrašnje organizacije, pravo na izbor rektora i dekana, pravo na izbor nastavnika i saradnika, pravo na odlučivanje o prihvatanju projekata i međunarodnoj saradnji, kao i pravo na raspolaganje finansijskim sredstvima. Ova poslednja komponenta posebno je važna za državne univerzitete, fakultete i visoke škole, jer im omogućuje da, pored doznaka iz budžeta, raspolažu sobstvenim prihodima ostvarenim po osnovu školarine od studenata koji ne ispunjavaju uslove da budu finansirani iz budžeta, te projekata, naknada za pružene usluge osnivačkih prava i drugo. U uslovima prolongirane krize budžetska sredstva su limitirana, tako da učešće rashoda za visoko obrazovanje u bruto domaćem proizvodu u 2015. godini iznosi tek 0,83%, a bez projektovanih sopstvenih prihoda samo 0,65%. Budžetska izdvajanja za naučno-istraživačku delatnost iznose 0,44%. Zato je važan posticaj državnim univerzitetima, fakultetima i visokim školama da na tržištu nastoje da uvećaju sopstvene prihode. Naravno, na ovaj način se rađaju i određene tenzije. I jedan od važnijih izazova sa kojima će se visoko obrazovanje, naročito u državnom sektoru u Srbiji, suočavati u godinama koje su pred nama, jeste kako obezbediti da državni univerziteti ne zavise isključivo od budžetske podrške, kako da svoje usluge mogu da valorizuju na tržištu, i to ne samo malom tržištu Srbije, nego posmatrano šire u evropskom kontekstu, a da se istovremeno ne uđe u neke rizike, pogotovo kada se ima u vidu odnos između pojedinačnih fakulteta, čiji su potencijali za ostvarivanje sopstvenih prihoda različiti u sastavu jednog te istog univerziteta. Drugo, kada je reč o obezbeđivanju kvaliteta, bitna uloga pripada Komisiji za akreditaciju i proveru kvaliteta, čije članove čine isključivo profesori, koje na predlog Konferencije Univerziteta Srbije i Konferencije Akademija strukovnih studija bira Nacionalni savet za visoko obrazovanje. Komisija za akreditaciju predlaže Nacionalnom savetu standarde za početnu akreditaciju, zatim za akreditaciju visokoškolskih ustanova i svakoga studijskog programa, za samovrednovanje i ocjenjivanje kvaliteta visokoškolskih ustanova, kao i za spoljašnju proveru kvaliteta visokoškolskih ustanova, obezbeđujući pritom da ti standardi budu harmonizovani u okviru evropskog prostora visokog obrazovanja. Napomenuo bih da kod akreditacije studijskog programa doktorskih studija najmanje jedan recenzent mora biti nastavnik ili naučnik zaposlen na univerzitetu, odnosno u naučnoj ustanovi iz inostranstva, a koji ispunjava uslove da bude mentor na tom studijskom programu u pogledu radova na scilisti i sl. Predložene standarde od strane komisije usvaja Nacionalni savet za visoko obrazovanje, nezavisno telo koje bira parlamenta, u kojem od 21 člana 14 čine profesori predloženi od strane Konferencije Univerziteta Srbije i Konferencije Akademija strukovnih studija, 7 profesori koje je predložila vlada.
Pored utvrđivanja pomenutih standarda za akreditaciju i proveru kvaliteta, Nacionalni savet za visoko obrazovanje prati razvoj visokog obrazovanja i njegovu usklađenost sa evropskim standardima, predlaže Ministarstvu prosvete politiku visokog obrazovanja, daje mišljenje o politici upisa, predlaže vladi normative i standarde rada visokoškolskih ustanova i materijalna sredstva za njihovo ostvarivanje, utvrđuje na predlog konferencije univerziteta minimalne kriterijume za izbor u nastavnička zvanja, utvrđuje listu stručnih, akademskih i naučnih zvanja, predlaže Ministarstvu prosvete nacionalni okvir kvalifikacija i drugo. Uzgled, kad sam pomenuo nacionalni okvir kvalifikacija, on bi trebalo da bude dovršen do kraja 2015. godine. Saga oko pripreme tog nacionalnog okvira traje duže vremena. Postoji naznaka da je zaista ušao u završnu fazu, ali uvek treba biti oprezan prema obećanjima koja dolaze. Značaj koji se u Srbiji pridaje obezbeđivanju kvaliteta potvrđuje činjenica da je Komisija za akreditaciju i proveru kvaliteta uspela da postane članicom ENQA, to je European National Quality Assurance Agency i ECARA registra, što pokazuje da je kao agencija suštinski usklađena sa evropskim standardima i smernicama. Od svojeg osnivanja 2006. Komisija za akreditaciju i proveru kvaliteta sprovela je prvi krug akreditacije u periodu 2007-2011. i veći deo posla u drugom krugu 2012-2016. godina. Naime, jednom odobrena akreditacija studijskog programa je ustanova i važi 4 godine, pa se onda podvrgava obnovi. Kada su u pitanju visokoškolske ustanove, u 2015. akreditaciju imaju 8 državnih univerziteta sa ukupno 86 fakulteta i 9 privatnih univerziteta sa 40 fakulteta, a ukupno postoje i 52 odeljenja van sedišta fakulteta. Dalje, akreditaciju imaju i 5 visokih škola, akademskih studija. Dakle, to su škole koje nisu u sastavu univerziteta, kao i 3 njihova odeljenja van sedišta. I isto tako 64 visoke škole strukovnih studija sa 19 odeljenja van sedišta. Kada je reč o studijskim programima prvog i drugog ciklusa, u periodu 2007-2011 akreditovana su 1553, a u dosadašnjem toku drugog kruga akreditacije 1242 studijska programa. Stopa odbijanja akreditacije iznosi oko 20%, a samo su u septembru mesecu ove godine izdata 82 akta upozorenja. Na osnovu prvog kruga akreditacije na univerzitete, njihove fakultete, kao i na visoke škole strukovnih i akademskih studija, moglo se godišnje upisati ukupno oko 89.000 kandidata, od čega 85% na državne ustanove, 15% na privatne. Kod doktorskih studija akreditaciju je u prvom krugu dobilo 249 studijskih programa, od čega 202 na državnim univerzitetima, a u dosadašnjem toku drugog kruga akreditacije 123 studijska programa, od čega 105 na državnim univerzitetima. Kao što sam pomenuo, komisija sprovodi i postupke provere kvaliteta, pri čemu su samo u 2014. godini 4 ustanove ili 16% dobile akt o naknadnom praćenju. Naravno, i same visokoškolske ustanove sprovode unutrašnje procedure obezbeđivanja kvaliteta. Same brojke, međutim, ne pružaju pravu sliku stanja na terenu obezbeđivanja kvaliteta u visokom obrazovanju u Srbiji. Ta slika ima i svoju tamniju stranu, koju dobro opisuje formulacija da postoji nesklad između normativnog i stvarnog. Država, tačnije Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, ne raspolaže potrebnim resursima da bi moglo da kontroliše stanje na terenu, što objašnjava ovu moju konstataciju.
Pritom linija razgraničenja između dobrih i loših visokoškolskih ustanova nikako se ne podudara sa linijom koja će ustanove deliti na državne i privatne. Dobrih ima i među jednim i među drugim i obrnuto. Ali da pogledamo slabost. Prvo, postoje informacije da je broj odeljenja van sedišta visokoškolskih ustanova za koje akreditacija nije sprovedena, a u kojima se izvodi nastava, značajan. Drugo, odnos između broja studenata i nastavnika koji je opredeljen zakonskom normom da visokoškolska ustanova mora imati nastavnike u radnom odnosu sa punim radnim vremenom za izvođenje najmanje 70% časova aktivne nastave na studijskom programu i standardom da angažovanje nastavnika ne može biti veće od 12 časova aktivne nastave nedeljno, u mnogim slučajevima je nepovoljniji. Mogu se zapaziti dva načina izigravanja ovih zahtjeva. Prvo, radi se o navođenju u prijavi za akreditaciju takozvanih fantomskih profesora, koji kada se akreditacija dobije, prosto nestanu iz nastavnog procesa. Drugo, postoji regionalna rotacija nastavnika, gdje jedno lice simultano izvodi nastavu ne samo na matičnoj visokoškolskoj ustanovi u Srbiji, nego i u njenim registrovanim ili neregistrovanim odeljenjima u susjednim državama, pre svega u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori, kao i na visokoškolskim ustanovama registrovanim u tim državama. Regionalno rotiranje, iako može imati i neke pozitivne efekte, bitno utiče na snižavanje kvaliteta nastave, kako na matičnom fakultetu, odnosno visokoj školi, tako i u ustanovi na kojoj se u okviru istog semestra gostuje. Otuda proistekla erozija standarda izvođenja nastave prestaje da bude problem jednog nacionalnog sistema visokog obrazovanja i dobija regionalni karakter. Šta više, rotirajući profesori iz Srbije mogu poslužiti kao fantomski profesori u Bosni i Hercegovini ili Crnoj Gori i obratno. Prilično sam uveren da prosvetne vlasti u entitetima u Bosni i Hercegovini i u Crnoj Gori nemaju uvida u to da li neka od njihovih visokoškolskih ustanova ima svoja odeljenja na teritoriji Srbije, kao što ni prosvjetne vlasti u Srbiji nemaju saznanja o odjeljenjima svojih visokoškolskih ustanova na susjednim teritorijama. Moguće je da slična cirkulacija postoji između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Izlaz bi se morao potražiti u uspostavljanju regionalnog akreditacionog informacionog sistema ili barem kroz redovnu razmenu podataka između nacionalnih agencija za akreditaciju. Do regionalne rotacije profesora ne mora dolaziti samo na području na kojem se govori jezik koji tamošnji narodi nazivaju bosanskim, crnogorskim, hrvatskim, odnosno srpskim, nego recimo i na području gdje se govori albanski. Treće, ni posle 25 godina tranzicije tržište rada nije u potpunosti uspostavljeno u Srbiji, a bojim se ni u nekim drugim državama. Otuda postoje radna mesta, posebno u inače prevelikom javnom sektoru, za koja se traži samo bilo kakva diploma, pri čemu će odlučujući faktor zapošljavanja biti pripadnost određenoj političkoj partiji. U takvim uslovima javljaju se posticaji da se diplome štancuju, a taj fenomen ima i svoju regionalnu dimenziju gdje se takva diploma stečena u jednoj od država iz regiona prizna u drugoj državi. Ova konstatacija ne znači da je ovakva situacija dominantna. Poslodavci u privatnom sektoru zahtevaju kvalitet i prave svoja rangiranja visokoškolskih ustanova, a ni u javnom sektoru nisu u primjeni uvek samo partijski kriteriji pri zapošljavanju, mada su veoma izraženi. Pred ovim problemom svejedno, oči se ne smeju zatvarati. Četvrto, sistemom akreditacije nisu obezbeđena srazmera, nije obezbeđena srazmera između potreba zemlje za nešto, sa nešto preko 7 miliona stanovnika i broja i strukture visokoškolskih ustanova.
Strateško opredeljenje Srbije jeste da do 2020. godine visoko obrazovanih građana starosti od 30 do 34 godine bude najmanje 38%, ali da taj rast bude rezultat procesa zasnovanih na modernizaciji studijskih programa i uvećanom udelu visoko obrazovanih koji se bave inovacijama i istraživanjima uz jačanje preduzetničke komponente. Postojeća mreža visokoškolskih ustanova svojom strukturom ne odgovara ovakvim očekivanjima, ona je više rezultat spontanog razvoja događaja. Treća komponenta o kojoj bih govorio jeste jedinstvo nastave i naučno-istraživačkog rada. To jedinstvo predstavlja cilj koji je uglavnom ostvaren na Univerzitetu u Beogradu. Za njim na Univerzitetu u Novom Sadu, manjoj meri na državnim univerzitetima u Kragujevcu i Nišu i na ponekom privatnom univerzitetu. Univerzitet u Beogradu sa svojih 31 fakultetom i 11 naučnih instituta prepoznatljiv je kod rangiranja na listi najboljih univerziteta u svetu, kao i 2014. i ove godine Univerzitet u Beogradu svrstan je između 301. i 400. mesta na šangajskoj listi na bazi sledećih kriterijuma: broj nobelovaca, on je naravno nula, broj visoko citiranih istraživača izabranih od strane Thomson Reutersa, broj članaka objavljenih u časopisa Nature i Science, broj članaka indeksiranih u SCI i WSCI listi i per capita performance univerziteta. Od univerziteta u regionu, na šangajskoj listi najboljih 500 svetskih univerziteta, nalazi se još samo univerzitet u Ljubljani, rangiran između 401. i 500. mesta. Na čitavom prostoru centralne i jugoistočne Evrope, od Estonije do Turske, samo je Karlov univerzitet u Pragu ispred, rangiran između 201. i 300. mesta, dok isti rang između 301. i 400. sa univerzitetom u Beogradu dele Jagiellonski univerzitet u Krakovu, univerzitet u Varšavi i nacionalni kapodistrijski univerzitet u Atini. Geografska karta koju je moj uvaženi prethodnik pokazao jasno govori gde se nalazi, u kom delu kontinenta prava koncentracija ovakvih najkvalitetnijih univerziteta, tako da ne predstavlja nikakvo iznenađenje da je naš region značajno slabije plasiran u evropskim i svetskim okvirima. Procenjujemo da bi do 2020. i univerzitet u Novom Sadu možda mogao da bude rangiran među 500 najboljih svetskih univerziteta, ali ne možemo biti zadovoljni ni malo opštim nivom naučne produkcije većine nastavnika na preostalim univerzitetima. Srpska akademska zajednica, kao i donosioci političkih odluka, tek treba da odluče da li nastavu u tri ciklusa i dalje treba sprovoditi na svim univerzitetima, ili doktorske studije treba vezati samo za jedan manji broj univerziteta koji bi bili konkurentni koliko toliko istraživačkim univerzitetima u Evropi, makar i u ovoj SM varijanti. Četvrta karakteristika o kojoj bi govorio je mobilnost. Mobilnost studenta i nastavnika u evropskom prostoru visokog obrazovanja strateški je cilj koji je Srbija sebi postavila i pre nego što je dobila status zemlje kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. U međuvremenu usvojena je strategija mobilnosti. U ovom trenutku na Univerzitetu u Beogradu studira 5% inostranih studenta, a na ostalim još manji broj, što svedoči da cilj nije ostvaren. Strategija razvoja obrazovanja u Srbiji do 2020. godine predviđa da najmanje 10% studenata treba da bude iz inostranstva. Postoje akreditovani studijski programi na engleskom jeziku i na Univerzitetu u Beogradu i drugde, i to posebno na masteru i na doktorskim studijama, ali internacionalizacija mora biti daleko izraženija. Srbija je postala deo Erasmus Plus
programa, sa čijom se realizacijom počinje u školske 2015-2016. godine. Imamo pozitivno iskustvo u pogledu postdoktorskog usavršavanja nastavnika na inostranim univerzitetima, kao i studiranje na doktorskim studijama. Država izdvaja budžetska sredstva da bi pomogla odlazak najboljih studenata na studije drugog i trećeg stepena u inostranstvu, nastojeći da tako brain drain pretvori u brain circulation, pošto se od stipendista očekuje da određeni broj godina u periodu od 10 godina po okončanju studija na inostranim univerzitetima provedu sprovodeći istraživanja u Srbiji. Mobilnost ima i svoju regionalnu dimenziju. Ona je vrlo često etnički definisana. Pa tako pripadnici srpskog naroda iz Republike Srpske i Crne Gore optiraju da studiraju na univerzitetima u visokim školama u Srbiji, pripadnici bošnjačkog naroda iz Sandžaka na visokoškolskim ustanovama u Federaciji Bosne i Hercegovine. Pretpostavljam da se slični procesi dešavaju na relaciji Hrvati iz Bosne i Hercegovine univerziteti u Hrvatskoj ili Albanci iz Preševa i Bujanovca, univerziteti na Kosovu u Zapadnoj Makedoniji ili Albaniji. To samo po sebi ne iznenađuje, niti je a priori osporivo. Ali bih ipak etničku mobilnost razlikovao od čiste akademske mobilnosti, u meri u kojoj je etnička bliskost presudno utiče na odluku o izboru univerziteta na kojem će se studirati. Za evropsku budućnost regiona bilo bi značajno da raste broj studenata bošnjaka na srpskim univerzitetima ili studenata srba i Srbije na hrvatskim, crnogorskim ili univerzitetima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Posticajne uslove stipendiranja, koji sada važe samo za pripadnike sopstvenog naroda i susjednih država, trebalo bi proširiti i na sve ostale studente iz koji iz tih država dolaze. Kvalitet studijskih programa i mogućnost prelaska s jednih na druge uz prenošenje ECTS bodova trebalo bi da postane opredeljujući faktor koji će vremenom potisnuti nacionalnu pripadnost. Uz mobilnost idu i neke prateće negativne pojave kojih moramo biti svesni. Neujednačenost kriterijuma studiranja, na koju sam ranije ukazao, motiviše jedan broj studenata na specifično pranje diplome, diploma laundering, koje može biti unutrašnje ili regionalno. Kada se po liniji manjeg otpora stekne diploma ili ostvari određeni broj ECTS bodova na jednoj visokoškolskoj ustanovi, prelazi se na drugu, recimo prestižniju, da bi se na njoj završile studije i stekla diploma koju će budući poslodavac radije prihvatiti. Iskustvo pokazuje da ni dodatak diplomi ne sprečava ovako motivisanu mobilnost. Postojanje diploma laundringa, međutim, otežava normalnu mobilnost studenata i između srpskih visokoškolskih ustanova i regionalno posmatrano, jer fakulteti i univerziteti postavljaju dodatne uslove za priznavanje stranih diploma i vrednovanje stranih studijskih programa, odnosno za odobravanje upisa ili prelaska na određeni studijski program licu koje je donelo određeni broj ECTS bodova sa druge visokoškolske ustanove u Srbiji. Dakle, prepreke postoje i na unutrašnjem planu i eksterno posmatrano. Time su pogođeni interesi bona fide studenata. Konflikt između zahteva da se obezbedi unutrašnja i međunarodna mobilnost i zahteva da se ne dozvoli diploma laundering može se razrešiti jedino eliminacijom uslova koji omogućuju pranje diplome. To podrazumeva unapređenje sistema obezbeđivanja kvaliteta u celokupnom regionu, čime će se odstraniti one visokoškolske ustanove na kojima se diploma može prelako steći. S druge strane, razvoj tržišta rada, jačanje privatnog sektora, profesionalizacija upravljanja javnim preduzećima smanjit će potražnju za takvim lakim putem stečenim diplomama i time dati pravi značaj kvalitetno visokoškolskim ustanovama u svim državama u regionu. Hvala vam. Zahvaljujem se profesore Popoviću. Napravit ćemo kratku kafe pauzu. Nastavljamo s radom u 12 sati.
So we will continue in 12 o'clock. Now we will have a coffee break.